I pored toga što zima uveliko najavljuje dolazak na obroncima Lukavice ispod Velikog i Malog Žurima, sa čudima vrlo promjenjive planine druži se Slavko Bezmarević. Na Katun smo izdigli neđe oko kraja maja, tako neđe. Ostajemo do snijega, dok je snijeg nas očera odavde. Zadovoljni smo dobro, bila je godina dobra, bilo je kiše, bilo je ispaša, je bila vrhunska ove godine. Bezmarevići drže preko 200 ovaca, krava i konja. Uglavnom su orijentisani na proizvodnju mesa. Ima komšije, kumove, prijatelji, uglavnom njima oni kupuju i nadkup su jednome Čoroviću koji kod mene stalno kupuje svake godine. Jeste li zadovoljni sa radnjom? Pa jesam, sa njim sam zadovoljan. To je standardna cijena, on plaća meni po 2,5, a ta cijena je od kad ja držim ovce nepromijenjena. I koliko se jagnjadi proda tokom sezone? Pa tu oko 80 jagnjadi, ali stalno ostavljam podmladak, po 15 do 20 jagnjadi ostavim. Danas u odnosu na neka prošla vremena mnogo je lakše baviti se poljoprivredom. Mašine su zamijenile radnu snagu, uslovi se poboljšali, a mehanizacija modernizovala. Međutim, i pored toga, čobana je sve manje. Danas je lakši život. Ranije smo, baba mi je tu izdizala, nije bilo ni šporeta, ni ništa, ognjište. Na njega se griješ, sad su ti svi uslovi u kolibu, se kao osjećaš se kao kući. Sad su solarne energije, one tu imamo rasvjetu, televizor kao što ste vidjeli, njega koristimo i sad je sasvim drugčiji život nego ranije. Sad je kao da smo kući u selu. Ko hoće da radi o stočarstvo može lijepo da živi, zaključuje naš sagovornik. Ne bi niko radio da nema zarade. I da li se isplati više prodavati jagnjad ili bijeli mrs? Pa ako, na primjer, više, ja mislim da više se isplati jagnjad. Ali ako uskladiš i to, onda još dobijaš višu zaradu. Samo ako imaš vremena u tome poslu da radiš i to, rađuješ taj posao obodva. I evo za kraj pitanje, znači planovi, što je to što slijedi? Šta slijedi, pa to ne znam. Da li prvo žena da se nađe, pa da ide se dalje? Pa prvo žena. U nove pobjede. Prvo dalje, pa žena. Nadamo se da će nas tokom narednog susreta u domaćinstvu Bezmarević dočekati i domaćica i da će dječja graja odzvanjati vrletima planine Lukavice.